Paket za svaki džep je namenjen gostima koji dolaze da se opuste i odmore, a naročito je pogodan za porodični odmor. Pored usluga smeštaja u komfortnim sobama, paket sadrži korišćenje akva centra. Lokacija objekta Merkur Novi u centru Banje u Banjskom parku omogućava laku dostupnost do svih banjskih atrakcija. Svake godine Merkur se trudi da osmisli i kreira specijalne akcije i povoljnosti za svoje goste. Ove godine, za period od januara do aprila 2018. godine, Merkur je napravio 5 akcijskih paketa. Jedan od njih je za svaki džep. Paket podrazumeva smeštaj u komfortnim sobama objekta Merkur Novi, ishranu na bazi punog pansiona i svakodnevno korišćenje akva centra u samom objektu. Povoljnost ovog paketa je zato što je idealan za goste koji žele da se opuste i odmore, a naročito pogodan za porodični odmor. Dato je 13% popusta na naš redovan cenovnik, što uz dodatnih 5% popusta za rani booking, odnosno rezervaciju i uplatu mesec dana pre početka aranžmana, izađe nekih 3030 dinara po danu. Dodatna povoljnost je lokacija objekta Merkur Novi, koja je u samom centru Vrnjačke Banje, tako da daje mogućnost gostima da obiđu i vide sve znamenitosti i atrakcije našeg grada. Mir i opuštanje uz kontrolu zdravlja. I brbotanje vode.